Cijenjeni gledaoci, dobroveče. Pratite žurnal Prve. Na početku neke od tema o kojima ćemo večeras govoriti. Odgovaraće svako ko je mogao da spriječi tragediju u Bilom Polju, poručuje ministar Danilo Šaranović. Potraga za ubicom i dalje traje. Istražujemo da li poruke Mila Đukanovića imaju uticaja na crnogorsku vlast. Uskoro će biti raspisan tender za proširenje luke Budva, kazao za prvu direktor morskog dobra Mladen Mikijelj. Budućnost sjajna u Ljubljani, Mornar bez rešenja u Subotici. Ujutru u Crnoj Gori vedro i hladno, u toku dana umjerno oblačno, ali toplo. Maksimalna temperatura do 23 stepena. Nastavljaju se intenzivne aktivnosti u potrazi za Alijem Balijagićem, osumnjičenim za dvostruko ubistvo u selu Sokolac u Bijelom Polju. Podsjetimo, brat i sestra Milanka i Jovan Mačgalj ubijeni su prije 3 dana, dok je osumnjičeni i dalje u bjekstvu. Svako ko je mogao da spriječi tragični događaj u Bijelom Polju, a nije, morat će da odgovara, poručuje ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović, i dodao da svaka greška ili propust moraju biti jasno adresirani i procesuirani. On je u saopštenju dostavljenom medijima kazao da nas događaj u Bijelom Polju podsjeća na to koliko je važno povjerenje građana u rad policije i bezbjednostnog sektora. Istakao je da su građani uvijek u pravu kada traže sigurnost, odgovornost i transparentnost, te da njihova očekivanja moraju biti ispoštovana. Ministar je apelovao na sve građane Bijelog Polja i okolnih mjesta da ostanu mirni, ali oprezni i da pomognu policiji prijavom bilo kakvih informacija koje bi mogle doprinijeti hapšenju osumnjičenog. Crna Gora izdvaja za zdravstvo oko 6% BDP-a, što nije dovoljno za rastuće potrebe građana, koje su samo u ovoj godini 80 miliona eura. Najveći broj ponuda za lijekove koji su neophodni građanima dolazi posredstvom jedne farmaceutske kuće koja je za 3 godine ostvarila prihod 150 miliona eura. Direktor Monte Pharma, državne firme koja se bavi nabavkom lijekova, Aleksandar Bogovac, kaže da se sve nabavke obavljaju transparentno i da na ponudu, ali ni na potrošnju, ne mogu da utiču. Na zajedničkoj sjednici Odbora za ekonomiju, financije i budžet i Odbora za zdravstvo saopšteno je da vlada razmišlja o uvođenju robnih rezervi kako bi se spriječilo kašnjenje u isporuci lijekova. U Institutu Alternativa smatraju da je pitanje javnih nabavki u zdravstvu problematično, jer od jedne firme dolazi više od 90% ponuda. Oni su i inicirali kontrolno saslušanje, kome su danas u okviru sjednice dva odbora prisustvovali predstavnici Ministarstva zdravlja i financija, ali i državne firme Monte Pharm, koja je više puta bila u žiži javnosti zbog izraženih sumnji prilikom procesa javnih nabavki lijekova. Aktuelni direktor te firme, Aleksandar Bogavac, kaže da se nabavke obavljaju transparentno i da je spreman na odgovornost. U vrijeme podnošenja inicijative, na osnovnoj, doplatnoj i listi lijekova sa posebnim režimom, ako idu na teret Fonda za zdravstveno osiguranje, nalazilo 906 brendiranih medikamenata, a da je navodno za čak 92% pomenutih lijekova zastupnik ili ovlašćeni distributer firma Glossari sa firmama kćerkama Glossari, CD i Medica, dok je kompanija Farmegra u vlasništvu njemačke grupacije Fenix zastupnik za 7,5% lijekova. Ako neko smatra, uključujući Institut Alternativa, da ima nekih problema vezano za tendersku dokumentaciju, što se mene lično tiče, možete da budete dio tenderske komisije. Znači, ukoliko to zakon dozvoljava, da sve provjerite i da vidite što se tamo radi kako ne treba. U Ministarstvu financija napominju da je vidljivost problema upravo moguća kroz praćenje javnih nabavki, ali su saglasni da prostora za boljitak uvijek ima. Sa našeg aspekta, to je povećavanje efikasnosti i jačanje konkurencije. Samo na taj način možemo doprinijeti da ovaj sistem koji sa našeg viđenja kroz transparentnu javnu nabavku ipak je i vidljiv građanima.
Potrošnja ljekova koju pokriva Fond za zdravstveno osiguranje u ovoj godini dostići će iznos od oko 80 miliona eura. Direktor fonda Vuk Kadić ističe da je suma koja dolazi iz državnog budžeta za ove potrebe dosta mala i da sistem dobro funkcioniše u odnosu na izdvajanja. Sve zemlje u okruženju, kad kažem sve, mislim bar zemlje koje treba da se ugledamo, ajde da ne idemo daleko. Srbija ima budžet Fonda za zdravstveno osiguranje, kada se pretvori u odnosu na broj, u odnosu na BDP, znači države i svega ostaloga, između 8 i 10% ukupnog BDP-a države. Razvijene zemlje imaju izdvajanje za zdravstvo preko 10 i 12% ukupnog BDP-a. Izmjena zakona o ljekovima koja je u pripremi kao i razmatranje stvaranja robnih rezervi očekuju u Montefarmu doprinijeće da se dugogodišnji problemi sa povremenim nedostatkom ljekova prevaziđu i poboljša snabdjevenost tržišta. Milo Đukanović nije više predsjednik DPS-a, niti obavlja neku državnu funkciju. Njegovo pojavljivanje na proslavi DPS-a nakon održanih lokalnih izbora ukazuje da je itekako bitna figura u tom političkom subjektu. Nedavno je ocijenio vlast kao revanšističku i poručio da bi da može opet sve isto uradio. Sagovornici prve smatraju da su loše odluke poslednje 4 godine dale vjetar u leđa Đukanoviću koji se bio uplošio nakon pada DPS-a. Ipak njegove poruke najmanje utiču na vlast, a najgore po DPS koji nikako da se otkloni od politike Mila Đukanovića. Još tokom poslednjeg predsjedničkog mandata Milo Đukanović je saopštio da će se za Crnu Goru boriti ukoliko je potrebno iz šume. Šumu su ipak zamijenili paneli i forumi, pa se oglasio kritički na Atlantskom forumu, a nedavno iz Makedonije saopštio da se ne kaje ni zbog čega i da može sve bi isto radio u svom političkom djelovanju. Bivši ambasador Savezne Republike Jugoslavije Miodrag Lekić kaže da je za građane zbunjujuće djelovanje Đukanovića. Evo vidite, sad je bio uhapšen predsjednik Albanije, Sarkozy je, ima neku kaznu, Nixon je dao ostavku ovdje. Se i dalje stiče utisak da je on van pravnog poretka. Ja nikome ne želim zlo, niti ja ništa predlažem, govorim kao građanin, ali moram da konstatujem da recimo taj prvi milion koji su građani obični savladali, koliko je to prezentovano kao jedna radnja koja je van pravnog poretka, da ne govorimo o drugim misterijama, pa i ubistvu Duška Jovanovića. Đukanović je u Makedoniji kazao da se ne plaši ničeg, te da je na političkoj sceni izrazito iskazan revanšizam. Lekić podsjeća da je upravo Đukanović kreirao mafiokratski sistem. Tu uzroke treba tražiti u formatu nove vlasti, koja je za kratko vrijeme, dakle nekim šarlatanskim potezima, uključila Đukanovića kao saradnika, pa su zajedno oborili jednu vladu, što nije bilo štete kako je bila, da bi sastavljali zajedno vladu, dakle URA i Đukanovićev DPS. Dok Lekić poruke Đukanovića vidi kao sumoran moment jedne države koju je mafija pojela, politikolog Vladimir Pavićević smatra da Đukanović nema uticaj na politički život Crne Gore. Jedini uticaj koji je sačuvao je vrlo negativan na svoju stranku. Ja onda, kada čujem da gospodin Đukanović nešto kaže, ja to smjestim odmah u fioku, nerelevantno. I najbolje bi, ja mislim, Milu bilo, i to je moja poruka njemu, da oslobodi malo ove svoje u strancu ovog svog lošeg uticaja, možda će tada ljudi bolje da iskoriste ove šanse u crnogorskoj politici, jer DPS ima neku snagu. Neki građani kažu, vidiš, vidi ovoga, na primjer, ne znam, Živković, Anđušić, Rakočević, pa kaže, ajde vidiš, ima tu nešto da glasa. Ali ne može za tim ništa u suštini, zašto zbog Mila. Đukanović, koji je godinama gradio sistem u Crnoj Gori, sada drži govore kako bi trebalo nešto raditi. Iako je upravo on odgovoran za stvoreni sistem koji je doveo do podjela u društvu, zaključuje Lekić. Smatra da bi umjesto javnih obraćanja ovakve i slične poruke trebao da sačuva za memoare. Uskoro će biti raspisan tender za proširenje luke Budva, kazao je za prvu direktor morskog dobra Mladen Mikijelj. Ističe da žele da stvore preduslove za nove komunalne vezove koje će građani Budve plaćati po minimalnoj cijeni. Podsjetimo, Luka Budva je vraćena građanima u maju ove godine, a njome upravlja javno preduzeće Morsko dobro. U nastavku i ostale vijesti iz Crne Gore.
Implementacija reformske agende kroz koju će Crna Gora dobiti 383,5 miliona eura biće ključna za ubrzanje integracija naše države u EU. Ocijenjeno je na prvoj sjednici koordinacionog tijela za praćenje sprovođenja reformske agende 2024-2027. Sjednicom je predsjedavala ministarka evropskih poslova Majda Gorčević, koja je istakla da će podrška EU iz ovog instrumenta približiti crnogorsku ekonomiju ekonomiji država članica EU i pružiti kompanijama iz Crne Gore mogućnost učešća na jedinstvenom tržištu Evropske unije. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede pozvalo je sve zainteresovane da se do 4. novembra prijave na javni poziv za dodjelu podrške registrovanim proizvođačima jaja, pilećeg i ćurećeg mesa za drugu polovinu godine. Podrška se dodjeljuje u okviru agrobudžeta, odnosno linije programa unapređivanja stočarstva. Misija Ministarstva javne uprave je da unaprijedimo digitalnu transformaciju u Crnoj Gori i da postane sve važnija i zahtjevnija, kako tehnološki, tako i organizaciono, poručio je ministar javne uprave Maraš Dukaj. Dukaj je kazao da su sve aktivnosti od presudne važnosti za proces unapređenja digitalizacije i digitalne transformacije i istakao značaj projekta izrade vodiča administrativnih postupaka vlade. U molekularno-dijagnostičkoj laboratoriji specijalističke veterinarske laboratorije potvrđen je prvi slučaj oboljevanja od zarazne bolesti riba, virusna encefalopatija i retinopatija, objavljeno je na sajtu vlade. Infekcija je potvrđena kod dvije kernje iz mora koje su dostavljene od strane Instituta za biologiju mora. Za sada nema nikakvih simptoma na ribama koje se uzgajaju u kavezima. Bolest se ne prenosi na ljude i ne predstavlja nikakav rizik ljudskom zdravlju. Sekretarijat za socijalno staranje glavnog grada raspisao je javni poziv za raspodjelu besplatnih dnevnih obroka za 2025. Kako su naveli iz glavnog grada, predmet javnog poziva je raspodjela 700 besplatnih dnevnih obroka koji se serviraju u objektima Narodne kuhinje na Koniku, a određeni broj obroka dostavlja se na kućne adrese. Nosilac liste za budućnost Budve, Budva mora naprijed, Mladen Mikelj je gostujući na našoj televiziji kazao da su oni željeli dogovor nakon izbora u maju mjesecu i da se formira vlast na osnovu izborne volje građana. Ali su, kaže, pojedinci sa liste Budva naš grad, koju predvodi Nikola Jovanović, odugovlačili taj proces kako bi ubijedili svoje odbornike da naprave koaliciju sa DPS-om. Mikelj je uvjeren u pobjedu 17. novembra, a nakon izbora će formirati, kaže, stabilnu vlast sa partnerima sa državnog nivoa. U maju mjesecu nismo željeli izbore, ali se dio odbornika pod vođstvom Nikole Jovanovića ocijepilo od Koalicije za budućnost Crne Gore i zajedno sa DPS-om skratilo mandat lokalnom parlamentu, kazao je nosilac liste za budućnost Budve, Budva mora naprijed, Mladen Mikelj. Ono što je jako važno za istaći jeste da smo htjeli dogovor nakon maja mjeseca, htjeli smo da se formira vlast na bazi izborne volje građana, da se uvaži pobjednik i da zajedno sa partnerima sa kojima činimo vlast na državnom nivou formiramo jednu stabilnu vlast kako bi Budva krenula naprijed. Sa druge strane, predstavnici koalicije, odnosno grupe građana Budva naš grad, su odugovlačili proces formiranja vlasti sa ciljem da ubijede dio svojih odbornika da naprave koaliciju sa DPS-om i da Budvu vrate na dno na kojem je bila prije 2016. godine. Uvjeren je u pobjedu 17. novembra te da stabilna vlast koja će se formirati nakon izbora će biti preduslov da Budva krene naprijed. Mikelj je objasnio da su lažne optužbe liste Budva naš grad samo pokrivalica za njihovu nesposobnost kao i neuspjele pokušaje formiranja vlasti sa DPS-om. Ja mislim da tu postoje dva ključna razloga zašto se priča o stvarima koje nisu bitne za grad. To je svakako prvi, možda sam ga pomenuo kroz odgovor na prvo pitanje, treba opravdanje zašto niste htjeli sa ljudima sa kojima ste dojuče bili zajedno i sa ljudima koji su bili na anti-DPS platformi cijeli svoj život, ne želite da formirate vlast, a želite da formirate vlast sa DPS-om. To je jedan od razloga i drugi je svakako stanje u gradu. Negdje da pobjegnete od činjenice da ste nesposobni da
rukovodite gradom, jer Budva nikad nije izgledala gore u odnosu na stanje u kojoj smo imali tokom ljetnje turističke sezone. U programu su se fokusirali na pet sfera, a to su turizam, poljoprivreda, urbanizam, saobraćaj i prosvjeta. Zahvaljujući turizmu, direktno ili indirektno, svoju egzistenciju ostvaruje veliki broj građana Budve i tu su potrebne suštinske promjene kako bi se ostvario u potpunosti potencijal koji taj grad posjeduje. Saobraćaj, vi ste svjesni velikih gužvi tokom ljetnje turističke sezone. Uvjeren sam da možemo da u najkraćem roku izgradimo nekoliko garaža u strogom centru Budve i tom gradskom jezgru, a svakako jako je važno da kroz saradnju sa Ministarstvom saobraćaja izgradimo i zaobilaznicu oko Budve kako bismo taj tranzitni saobraćaj izmjestili iz strogog centra grada. Poljoprivreda i ruralni turizam svakako jedan ozbiljan potencijal Budve. Podsjeća da je u Budvi smeće bilo na svakom koraku, širili su se neprijatni mirisi. Nakon 15 godina opet je bila nestašica vode, kao i nelegalni privremeni objekti koji su se dijelili po partijskoj liniji. Opština Budva je totalno stagnirala, kaže Mikijelj. Ja sam uvjeren da će takvo ponašanje i takvo stanje u gradu i građani Budve kazniti, da će kazniti jednako i DPS koji je upravljao Budvom prije 2016. godine i skrivene pomagače DPS-a koji su gradom upravljali tokom ovog ljeta. Budva zaslužuje da bude istinska metropola turizma, kaže Mikijelj, i dodaje da su u tom gradu neophodne škole, vrtići, šetalište i bolnica. Eksperimentisanje nema, a građani 17. novembra treba da daju glas onima za koje su sigurni da neće preći na drugu stranu. Svako ko da glas koaliciji za budućnost Budve, Budva mora naprijed, zna gdje će taj glas završiti, jer nikada nisu prave ili kompromise sa DPS-om, zaključuje Mikijelj. Projekte u narednom periodu. U nastavku žurnala bavimo se sljedećim temama. Istražujemo zašto je prema posljednjem popisu u Crnoj Gori opao broj Roma i Muslimana. Vušurović srušio lidera u derbiju 14. kola domaćeg šampionata. Romi i Muslimani u Crnoj Gori su bili izloženi pritiscima da se ne izjasne onako kako se osjećaju. Tvrde za našu televiziju predstavnici tih naroda, te da je zbog toga njihov broj u konstantnom opadanju, što će negativno uticati, kažu, i na njihov položaj. Iz Savjeta muslimana Crne Gore nisu zadovoljni rezultatima popisa. Njihov predsjednik Sabrija Vulić podsjeća da ih je na popisu 1991. godine bilo preko 14%. Dodaje da je prema istraživanjima iz juna prošle godine taj procenat iznosio oko 4%. Naravno da je to posljedica jednog dugotrajnog procesa asimilacije muslimanskog naroda u Crnoj Gori, onemogućavanja i pritisaka da se etnički izjasne kao muslimani. Vulić ocjenjuje da je ovo posljedica pritiska na nacionalne muslimane da se izjasne drugačije. Onda su uslijedili pritisci političkih partija, uslijedili su pritisci predstavnika islamske zajednice. Nismo iznenađeni s obzirom da smo imali uvid u sve pritiske koji su se radili i naravno i potvrde o tim pritiscima i kampanjama koje su se vodile za to da se etnički muslimani u Crnoj Gori popišu nekako drugačije. Prema nekim trenutnim analizama, većina njih, gro njih se etnički popisao kao Crnogorci. Vulić naglašava da trenutno u Skupštini Crne Gore, kao ni u gradskom parlamentu, nema ni jedan pripadnik muslimanskog naroda, te zaključuje da će se na promjeni takvog stanja raditi u budućnosti. S druge strane, prema mišljenju i analizi podataka Elvisa Beriše iz nevladine organizacije Koračajte sa nama, postoje romske porodice koje nisu ni popisane. Konkretno u Rožajama, kao pripadnik romske zajednice se izjasnilo nula građana. Dakle, mi koji radimo na terenu i koji generalno poznajemo zajednicu, znamo da u Rožajama postoji također jedan manji broj
romskih porodica. Beriša napominje da nije nepoznato da je pritisak na tu zajednicu ogroman decenijama unazad, ne samo pred izbore, već i kada je u pitanju njihova asimilacija. Posebno od kako je Crna Gora počela sa, da kažem, procesom pristupanja Evropskoj uniji, sa integracijom romske zajednice. Ja vrlo često kažem, ne želimo integraciju, mi želimo socijalizaciju, jer integracija nas dovodi do asimilacije i upravo se to i desilo. Dakle, recimo u primorskim opštinama, posebno mogu da kažem u Ulcinju i Baru, veliki je broj pripadnika romske zajednice koji se ne izjašnjavaju kao pripadnici romske zajednice. Politike koje se odnose i koje su smjernica kojim će se putem država kretati se oslanjaju na podatke sa popisa. Tako da će ovakva statistika definitivno negativno uticati na položaj romske zajednice, smatra Beriša. Prije svega iz razloga što svaka planirana politika će od sada pa u buduće imati za rezultat manje obezbeđivanje sredstva kako za obrazovanje, tako za zapošljavanje. To je gubljenje samog identiteta. Prema proceni romskih organizacija, broj stanovnika koji se tako izjašnjavaju iznosi oko 10.000, ali na popisu 2011. godine bilo ih je nešto preko 1,1%, dok ih prema ovom poslednjem ima još manje, tačnije 0,9%. Pred specijalnim sudom u Hagu je danas nastavljeno suđenje Hašimu Tačiju, Kadriju Veseljiju, Jakupu Krasniću i Redžepu Seljimiju, koji su optuženi za ratne zločine. Suđenje je nastavljeno svjedočenjem 98. svjedoka tužilaštva Fatmira Sopija, za kog je tužilaštvo najavilo da će svjedočiti o uspostavljanju, strukturi i djelovanju tzv. Oslobodilačke vojske Kosova u okviru operativne zone LAB. Suđenje bivšim vođama OVK, podsjetimo, počelo je 3. aprila 2023. godine, zbog navodnih brojnih zločina, ubistava i otmica nad pripadnicima vojske i policije tadašnje Jugoslavije, Srbima i drugim nealbancima, kao i Albancima koji nisu prihvatili da budu njeni pomagači ili pripadnici. U nastavku žurnala aktuelnosti sa međunarodne scene. Predsjednik austrijske opštine Kirberg ob der Donau Franz Hofer ubijen je danas u okrugu Rorbach, a osumnjičeni počinilac je u bjekstvu. Kako navode austrijski mediji, osumnjičeni inače lovac smatra se veoma opasnim. Sumnja se da je tokom bjekstva pucao još dvije osobe. Aktivirane su sve službe za vanredne situacije. Ruska vojska u razmaku od dva dana zauzela je dva grada na sjeverozapadu Donjecke oblasti. Rusi su postavili svoje zastave na administrativne zgrade Gornjaka i Selodova. Kako navode ruski, ali i ukrajinski analitičari, fortifikacijskih prepreka više nema sve do Pavlograda i obale Dnjepra. Ukrajinski telegram kanal Deep State piše o napredovanju ruske vojske u Selodovu, ali ne potvrđuje povlačenje ukrajinskih vojnika iz tog mjesta. Kancelarija Ujedinjenih nacija za koordinaciju humanitarnih poslova saopštila je da je cjelokupna populacija sjevernog dijela pojasa Gaze u ozbiljnoj opasnosti. Desetine hiljada ljudi ponovo su prisiljeni na bijeg, bolnice su pogođene, a zdravstveni radnici uhapšeni. Porodice su razdvojene, a muškarci i dječaci odvedeni kamionima, izjavila je vršiteljka dužnosti generalnog sekretara UN-a za humanitarna pitanja, Joy Msuya. Ona je pozvala na prekid izraelskih akcija u Gazi, naglašavajući da takvo kršenje humanitarnog prava mora prestati. SC Derbi i FMP u 18 sati počeli su utakmicu kojem će biti zatvoreno 6. kolo ABA lige. Trenutni rezultat u sportskom centru Morača je 59-53 za goste. Studenti su u dosadašnjem dijelu sezone upisali dva trijumfa, ekipa iz Železnika pobjedu više. Pulenima Petra Mijovića je ovo prva u nizu od tri meča na domaćem parketu u regionalnom takmičenju. Budućnost Voli je pokazala reakciju nakon dva vezana poraza. Crnogorski prvak je u Ljubljani nadigrao Cedevita Olimpiju 91-71 i upisao petu pobjedu u sezoni. Mornar je bio neuspješan i u Subotici, pa su Barani i dalje jedina ekipa bez trijumfa u ABA ligi. Košarkašima Budućnosti Voli posljednjih godina prija Ljubljana. Plavi su četvrti put zaredom slavili na gostovanju Cedevita Olimpiji, ujedno se i vratili na pravi kolosijek pošto su tokom minule sedmice upisali dva bolna poraza pred svojim navijačima. Ekipa Andreja Žahelja je dominirala u areni Stožice i na kraju slavila sa ubjedljivih 91-71. Prvi cilj je bio samo pobjeda
bilo kako, na kakav način, sa dobrom i lošom igrom da dobijemo zbog dva poraza koje smo doživjeli ovaj nedelju. Trebali smo ovu pobjedu zbog psihe. Ja mislim da su ovi igrači kad su krenuli da igraju obranu i upustili se u napadu, tako da vrlo dobra pobjeda za nas što se tiče narednih utakmica. A sljedeću utakmicu Podgoričani će igrati u srijedu u Sofiji u okviru 6. kola Eurokupa. Aleksa Ilić i drugovi namiriće se na Hapoel iz Tel Aviva. Sjajna pobjeda za nas, posebno zbog činjenice da smo prethodno imali dva vezana poraza. Odbrana i kontrola skoka su odlučili pobjednika. Sada se okrećemo još jednom teškom rivalu. Hapoel ima snažan tim, ali mislim da smo pokazali da protiv svakoga možemo da igramo. Budućnost opravdava očekivanja u regionalnom takmičenju, Mornar nastavlja da se muči. Barani se ni u Subotici nisu radovali, pa su i dalje Fenjeraši bez jednog trijumfa. Spartak je od starta bio autoritativan, u Dudovoj šumi i bez većih problema slomio otpor Mornara. Neshvatljivo na ovom nivou da uđemo ovako mekano u utakmicu. Jednostavno nismo bili uopšte spremni da odgovorimo čvrstinom u odbrani, prije svega u odbrani, a zatim nastala je iz toga i konfuzija u napadu. Potvrda mojih riječi su 13 izgubljenih lopti i vjerojatno ne 18 ofanzivnih skokova ekipe Spartak. Mornar u narednom kolu ABA lige dočekuje Cibonu, dok će Budućnost odmiriti snage s ekipom Ege. Novi kiks fudbalera Budućnosti u Meridian Bet prvoj ligi poslije Bokelja. Od izabranika Ivana Brnovića bolji je bio i Mornar. Susret na stadionu pod Goricom završio je 0-1, a gol odluke dao je Milan Vušurović nakon preciznog udarca sa distance u 65. minutu. Mornar je ovom pobjedom, četvrtom u tekućem mjesecu, došao do petog mjesta, dok je Budućnost ostala na vrhu, sada sa dva boda prednosti u odnosu na Petrovac. Podsjetimo, ove dvije ekipe odigrale su meč manje u odnosu na konkurenciju. Definitivno najslabija partija, drugi vezani poraz u nizu, definitivna kriza. Kao što sam rekao momcima sad u svačionici, kažem javno, preuzimam apsolutnu odgovornost za ova dva poraza. To je sasvim normalno. Vidjet ćemo šta to nije dobro, moramo da analiziramo dobro ovu utakmicu. U početku smo jako loše otvorili sezonu, što se nije očekivalo od nas, ali dosta igrača je bilo povrijeđeno, kao što znate. Izašli smo iz te krize, hvala Bogu. Pauza nam je dobro došla i vratili smo se na najbolji mogući način u zadnjih 5 utakmica, ako se ne varam, 4 pobjede, jedna nerješeno, tako da svi smo prezadovoljni i naravno najviše s večerašnjom pobjedom. Za koji minut u parijskom pozorištu Châtelet počeće ceremonije dodjele zlatne lopte France Futbala za sezonu 2023-2024. Iako je španska marka prije nešto više od mjesec izašla sa ekskluzivnom informacijom da će laskavo priznanje pripasti Realovom Viniciusu Junioru, svjetski mediji danas tvrde da će laureat biti vezista Manchester City-a Rodri. Španac je ove godine sa nacionalnim timom osvojio evropski šampionat, dok je sa City-em došao do naslova prvaka Premier lige. Zanimljivo, prvi put od 2003. među nominovanima nema ni Lionela Messija ni Cristiana Ronalda. Manchester United otpustio je Erika ten Haga. Otkaz holandskom stručnjaku je uslijedio nakon što su crveni đavoli u nedjelju izgubili od West Hema. United je nakon 9 utakmica u novoj sezoni tek na 14. mjestu na tabeli. Ten Hag je vodio Manchester od aprila 2022. godine. Ukupno je na pojačanje potrošio preko 650 miliona eura, a klub je osvojio samo jedan trofej, FA Cup. Ekipu će privremeno preuzeti Ruud van Nistelrooy. Sezona svjetskog šampionata Formule 1 ulazi u samu završnicu, a borba za titulu postaje sve neizvjesnija. Nakon velike nagrade Meksika, razlika između Maxa Verstappena i Landa Norrisa je 47 poena, a do kraja su ostala još 4 Grand Prix-a i 2 sprint trke. Norris je u Meksiku zauzeo drugo mjesto, a ostatak pobjedničkog postolja popunili su vozači Ferrarija, Carlos Sainz i Charles Leclerc. Verstappen je zauzeo 6. poziciju. Sezona se nastavlja idućeg vikenda u Brazilu.
Na jugu Evrope utorak sunčano, na zapadnom Mediteranu uz kišu i pljuskove. Najhladnije biće na sjeveru Rusije i Skandinavije, a najtoplije na istoku Mediterana i na jugu Grčke, temperatura do 30 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu utorak sunčano i veoma toplo, ponegdje uz umjerenu oblačnost. Maksimalna temperatura do 26 stepeni, na jugu Grčke do 30 stepeni. U Crnoj Gori utorak ujutru vedro i hladno. Tokom dana umjereno oblačno i dalje veoma toplo. Duvat je slab do umjeren sjeverozapadni vjetar. Jutarnja temperatura od 9, maksimalna do 23 stepena. U Podgorici utorak umjereno oblačno i veoma toplo. Duvat je slab do umjeren sjeverozapadni vjetar. Jutarnja temperatura 15, maksimalna dnevna 22 stepena. Uvaženi gledalci, toliko za večeras od dežurne ekipe informativne redakcije. A u našem jutarnjem programu govorit ćemo o mogućnostima da srpski jezik ponovo dobije status službenog jezika u Crnoj Gori. Gosti u studiju bit će poslanik demokrata Nikola Rovčanin, profesor srpskog jezika i književnosti Perivoje Popović i istoričar Filip Vučetić. Hvala vam na pažnji, ostanite uz Prvu televiziju.